Skupština opštine Sjenica nije danas razmatrala prijedlog stranke Demokratske akcije Sandžaka o promjeni naziva ulica u tom gradu, jer je glasovima odbornika ostalih partija, a na prijedlog Socijalističke partije Srbije, skinut sa dnevnog reda. Nakon toga uslijedila je pauza tokom koje su se odborničke grupe složile da kandiduju po dva člana iz svojih redova u posebnu komisiju koja će raditi na pripremi nove odluke za promjenu naziva ulica, a koja bi trebalo da se nađe na dnevnom redu sljedeće sednice lokalnog parlamenta. U jednom momentu došlo je do neimanja kvoruma, znači iz odborničke grupe SDA sve odborničke grupe su napustili skupštinu zasedanje, a tačka dnevnog reda je bila predlog davanja imena ulica opštini Sjenica, gde se ljudi iz, kažem, srpskih stranaka, SNS-a i SPS-a nisu složili sa nekim predlozima. Normalno svemu tome ih je podržala odbornička grupa SDP-a, koja je inače u koaliciji u ovom gradu. Tako da predsjednik Skupštine jednog momenta je kazao, prekidamo sjednicu, nemamo kvorum. Na dalje konstataciji dogovora odborničkih klubova, ipak se nekako došlo do rešenja i ta tačka dnevnog reda je skinuta sa dnevnog reda. Odbornica stranke Pravde i pomirenja Sanela Halković naglasila da među prijedlozima ima dobrih imena, ali da ima i onih loših, kao što je Karađorđeva ulica. Današnju skupštinsku sjednicu obilježio je neslaganje u takozvanoj Kijamet koaliciji. Odbornici SDA, zapravo ta većina SDA, SDP, SPS, sad i SNS je sa njima, nisu uspjeli da se dogovore oko naziva ulica. Zbog toga je ta tačka iskinuta sa dnevnog reda. Mi smo svakako bili protiv onoga što je predloženo. Zapravo je tu imalo dobrih prijedloga, međutim zbog nekoliko prijedloga, prvenstveno zbog Karađorđeve ulice, već se decenijama borimo i pokušavamo da promijenimo naziv te ulice. Znamo da je od ruke Karađorđa u Sjenici ubijeno između 2.500 i 3.000 sjeničaka, civila. Nedopustivo je da bilo koja ulica u Sjenici nosi ime zločinca, to bi bilo kao da u Potočarima imate ulicu Ratka Mladića ili u Auschwitzu Adolfa Hitlera, tako da smo mi bili protiv. Pored toga, Skupština opštine Sjenica usvojila je rebalans budžeta kojim je ustanovi kulture odobreno 6 miliona dinara za opremanje jednog dijela Sjeničke kuće. Glasovima većine usvojen je i završni račun budžeta za 2018. godinu, a odbornici opozicione stranke Pravde i pomirenja su kritikovali taj dokument, navodeći da su finansijski izvještaji nejasni i da su troškovi nerealno uvećani.